Na iznenađenje javnosti, kada je predsjednik Aleksandar Vučić počeo da govori na temu formiranja vlade, u tom trenutku dobio je papir sa podacima o ekonomskom rastu Srbije. Ne bi to bilo čudno da žena srednjih godina sa maskom na licu obučena u kožnu jaknu nije uletela u kadar iza leđa predsjedniku Srbije. U rukama je nosila papir sa informacijom na čemu je se i sam predsjednik zahvalio. Podsetimo, predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić gostovao je na televiziji RTS1, govorio je šta se dešavalo na sastanku u Vašingtonu, kao i o gorućim temama.